Za svakog državotvornog političara najveća je čast biti na čelu najvišeg predstavničkog tela i nosioca ustavotvorne i zakonodavne vlasti u Republici Srbiji, izjavio je predsjednik SPS-a Ivica Dačić sinoć, pošto je predsjednik Aleksandar Vučić saopštio da će aktuelni ministar spoljnih poslova u buduće biti na čelu novog parlamenta. Dačić se zahvalio Vučiću na tom predlogu uz poruku da samo ujedinjena Srbija može da odgovori izazovima koji će nas čekati u narednom periodu. Zajedno sa predsjednikom Republike Srbije i vladom Republike Srbije, Narodna skupština će dati ključan doprinos razvoju i budućnosti Srbije, uz puno jedinstvo koje obezbeđuje stabilnost i prosperitet zemlje, poručio je Dačić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je ranije da će u SNS u novoj vladi biti i Dačićev SPS, ali u izmenjenom formatu, i SPAS Aleksandra Šapića. On je dodao da će Dačić biti predsjednik Skupštine Srbije, te da će poslaničke grupe već od danas podneti predlog za njegov izbor.